U Republici Srpskoj sutra počinje isplata oktobarske penzije, uvećane za 3%, najavio je ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović. Podsjetio je da je ranije najavljivano obećanje penzije na zahtjev Udruženja penzionera Srpske, narodnih poslanika, ali i samih penzionera. Naredne godine, kaže, penzije će biti povećane za još 2%. Direktor Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja Republike Srpske, Mladen Milić, rekao je da je ove godine pozitivan trend naplate doprinosa i da je povećanje naplate veće za oko 5%. Mi zaista nastojimo koliko je realno moguće u našim mogućnostima i to ćemo činiti u buduće, da tu populaciju pratimo, da poštujemo, da svjesni da te penzije nisu dovoljne i nisu očekivane razvijenim očekivanjima pojedinih ljudi, ali mi živimo u jednom teškom vremenu kad je ekonomska situacija dosta složena i kad je složena politička situacija. Mi u toku cijele 2017. godine imamo pozitivan trend kad je u pitanju naplata doprinosa po osnovu penzijsko-invalidskog osiguranja. I u odnosu na isti period prošle godine imamo povećanu naplatu od blizu 5% u istom periodu. Podsjetiću vas samo da smo recimo u posljednjem mjesecu, dakle u oktobru ove godine, imali nepunih 72 miliona konvertibilnih maraka naplaćenih iz doprinosa.